Poštovani prijatelji, želim prije svega da vas pozdravim i da vam se zahvalim što ste došli na ovaj naš promotivni skup. Evo vidimo, Crna Gora je ušla u još jedan izborni ciklus. Izbori su novi, a naši ciljevi i naše projekcije stare. Naš cilj je da i na ovim izborima nastavimo kontinuitet ubjedljivih izbornih pobjeda Demokratske partije socijalista i naše koalicije i time pokažemo da se u Crnoj Gori mnogo toga mijenja, a da je jedino nepromjenjivo povjerenje građana u našu političku snagu i u naš politički program. Za razliku od drugih koji za sebe kažu da su najbolji, ali da imaju problem što ih narod ne razumije, mi odgovore na pitanje koje nameće vrijeme u kome živimo tražimo upravo u dogovoru sa građanima. Podsjetimo se, prije nekoliko godina skratili smo sebi mandat, želeći da građanima pružimo mogućnost da oni procijene koja je to politička snaga u koju imaju najveće povjerenje da će ih kroz ekonomsku krizu koja je dolazila kao posljedica globalnih ekonomskih poremećaja provesti sa najmanje štete i sa najmanje posljedica. Građani su odlučili i vrijeme je pokazalo da nijesu pogriješili. Sada smo također, nakon dobijanja datuma pregovora s Evropskom unijom, vratili mandat narodu da kaže ko će u njegovo ime najbolje obaviti onu završnu, najsloženiju pregovaračku fazu našeg evropskog puta i izvesti definitivno našu državu iz ekonomske krize koju, nažalost, evo imamo u produženom trajanju. Siguran sam da građani neće pogriješiti ni ovoga puta i da će 14. oktobra Evropska Crna Gora sigurno pobijediti. Zato mi kažemo naprijed Crna Goro, naprijed u nove pobjede, naprijed u nove evropske izazove, naprijed u bolji kvalitet života naših građana, naprijed u nove investicije i nova radna mjesta, naprijed u bolju budućnost svih nas, naprijed jer nazad ne umijemo i nazad nećemo, naprijed jer znamo kako, sa kim i kojim putem poći, naprijed jer naprijed idu samo pobjednici. I u Ulcinju, recimo, naprijed. Naprijed u još veći doprinos ovoga kraja našim izbornim pobjedama. Želimo da u Ulcinju, na ovim izborima, imamo još veću podršku. Iako smo i do sada ponosni na svaki glas i na svakog novog člana naše partije iz ovoga kraja, svjesni da je ovdje politički teže nego u nekim drugim krajevima naše države. Zbog toga imamo mi povjerenje u Ulcinj, očekujući da će i Ulcinj imati razumijevanje za nas, očekujući onaj dan kada će i u Ulcinju Demokratska partija socijalista biti najjača partija na političkoj sceni ovoga grada. I nećemo, poštovani prijatelji, taj dan dugo čekati, jer Demokratska partija socijalista svakim danom u Ulcinju dobija povjerenje sve većeg broja građana, tako da se već danas najkrupnije političke odluke u ovom gradu ne mogu donositi bez učešća naše partije. I ovaj večerašnji čin uručivanja članskih karata našim novim članovima najbolja je potvrda za takvu ocjenu, najbolja je potvrda svakodnevnog jačanja Demokratske partije socijalista u gradu Ulcinju. Možemo mi u Ulcinju imati manji ili veći broj glasova. Možemo u Ulcinju pobjeđivati ili gubiti. Ali dok je Crne Gore i dok je Ulcinja, Ulcinj će biti u Evropskoj Crnoj Gori i Evropska Crna Gora će biti u Ulcinju. Znamo, poštovani prijatelji, da mudrosti na ovim prostorima nikada nije nedostajalo. Zbog toga nijesam došao danas ovdje da vas obasipam velikim porukama i obećanjima. Došao sam kao prijatelj da vam kažem, ljudi mudri ste, pa razmislite. Razmislite sa kim možete brže u Evropu, sa kim možete živjeti bolje, sa kim možete najbolje iskoristiti ogromne potencijale ovoga kraja, sa kim možete najbolje raditi na daljoj izgradnji multietničke Crne Gore,
razmislite ko može najbolje zaštititi tekovine onog istorijskog maja 2006. godine. Ko može najbolje obezbijediti sigurnost i budućnost i vama i vašoj djeci. Nemojte odlučivati u ljutnji zbog nekih naših grešaka ili nekoga od nas ko vam se možda manje sviđa. Odlučite hladne glave mudrošću koju imate. Sada su nam potrebne upravo takve mudre, najpametnije odluke, jer 14. oktobra trasiramo naš dalji put, i evropski i domaći. I nemamo pravo na grešku, nemamo pravo na popravni. Zato tražimo od vas puno povjerenje, tražimo podršku da nastavimo dalje, da idemo naprijed, da ono što je dobro učinimo još boljim, a da ono što nije dobro ispravimo. Vi, kao Primorci, najbolje znate da se na uzburkanom moru kormilo predaje u ruke najboljem, onom za koga ste sigurni da vas može dovesti do željene luke. Zato 14. oktobra kormilo ovog našeg zajedničkog broda dajemo u ruke Demokratskoj partiji socijalista i njenom lideru Milu Đukanoviću, koja će i ovoga puta, kao mnogo puta do sada, izbjeći sve podvodne hridi i opasnosti i dovesti nas do željenog cilja. Neki naši politički rivali ovih dana kažu da se mi bojimo izbora. Naprotiv, na ove izbore nastupamo sa puno samopouzdanja i sa punim optimizmom. Optimisti smo jer smo Crnoj Gori svi zajedno vratili nezavisnost i državno dostojanstvo. To se ne zaboravlja i posebno cijeni. Optimisti smo jer smo Crnu Goru doveli u predvor Evrope, prolazeći sve prethodne faze našeg evropskog puta u najkraćem roku. Optimisti smo jer na izazove iskušenja ekonomske krize uspijevamo da nađemo odgovore, bolje nego drugi. Naravno, svjesni smo da kriza pogađa i svakoga čovjeka, i svaku porodicu, preduzeće, društvo u cjelini. Ali isto tako znamo da krize dolaze i prolaze, a da jedino mi imamo spremne i projekte i ljude za vrijeme koje je pred nama. Optimisti smo jer na posljednjim izborima koji su prije nekoliko mjeseci održani u Crnoj Gori, lokalnim izborima u Tivtu i Herceg Novom, potvrdili smo svoju dominaciju u Tivtu, a u Herceg Novom popravili svoj izborni rezultat preko 20%. Optimisti smo jer znamo da svakim danom sve veći broj građana Crne Gore svoju budućnost vidi u evropskoj i građanskoj Crnoj Gori, a da za nacionalna svrstavanja politička bilo kog predznaka ima sve manje razumijevanja. Optimisti smo jer sva istraživanja javnog mnjenja daju nam ubjedljivu prednost u odnosu na našu političku konkurenciju. Ta istraživanja pokazuju da će jedina neizvjesnost na ovim izborima biti ko će biti najjači unutar opozicije, ko će biti prvi iza nas. Optimisti smo jer u našoj partijskoj infrastrukturi na terenu imamo više ljudi nego mnoge partije registrovanih članova. Sakupili smo preko 80.000 potpisa za podršku našoj listi, dok naši politički rivali svi zajedno nisu uspjeli ni pola od toga. Zato kažemo naprijed 14. oktobra, naprijed u nove pobjede, i ovdje i u Podgorici, Baru i Nikšiću, Bijelom Polju i Kotoru, Beranama i Cetinju, Rožajama i Budvi, naprijed u svim dijelovima naše Crne Gore. Naprijed Crna Goro, zemljo Crnogoraca, Srba, Albanaca, Bošnjaka, Muslimana, Hrvata, zemljo svih koji u tebi žive i za tebe žive. Naprijed zemljo multietničkog sklada i tolerancije, zemljo u kojoj živimo zajedno, jedni sa drugima i jedni pored drugih, u kojoj razlike doživljavamo kao bogatstvo, a ne kao teret. Naprijed zemljo svijetlih primjera iz naše prošlosti, skladne i sigurne sadašnjosti i naše zajedničke budućnosti na ovoj zemlji naših predaka i naših potomaka. Budimo dostojni primjera ljudskosti i poštenja o kojima je divno govorio
a još ljepše pisao Marko Miljanov i mnogi drugi, a koji se tiču odnosa naših naroda. Naprijed Crna Goro, državo koju smo zajedno stvorili, doprinos Albanaca i drugih manjinskih naroda obnovi naše državnosti, jedinstven je primjer velikog uzajamnog povjerenja i pamtit će se vječno kao što je vječna i Crna Gora. Obnovili smo državu, našu zajedničku kuću, možda nekome malu, ali nama veliku, najveću, prostranu, najljepšu državu u kojoj hoćemo da čovjek čovjeku bude brat, bez obzira koje nacije i vjere je bio. Državu koju hoćemo da izgrađujemo kao evropsku i modernu, u kojoj nacionalno možemo da se izjašnjavamo kako hoćemo i osjećamo, ali državu u kojoj smo svi mi koji živimo na ovom prostoru, prije svega njeni građani, građani Crne Gore koji zajedno rade na njenoj daljoj afirmaciji i razvoju. Naprijed Crna Goro, zemljo u kojoj je u prethodnom periodu urađeno veoma mnogo na unapređivanju prava manjinskih naroda. Mi se ne zanosimo, znamo da nas zajedno čeka još dosta posla na tom planu. Da bi to uradili, neophodno je da 14. oktobra pobijedi Evropska Crna Gora, koja je najbolji garant i najbolja perspektiva za dalji razvoj multietničke, moderne i građanske Crne Gore. Zbog svega ovoga, poštovani prijatelji, zaslužujemo vaše povjerenje i budite sigurni da ćemo na kraju sljedećeg mandatnog perioda živjeti bolje, sigurnije, sa više zaposlenih, sa novim investicijama, da ćemo biti mnogo bliži Evropi, jer naš cilj je evropska građanska Crna Gora i evropski kvalitet života naših građana. Mi to možemo ostvariti i ostvarit ćemo. Do izbora je ostalo još 20 dana, i malo i mnogo. Malo jer svaki dan nam je dragocjen, a mnogo jer još uvijek imamo dovoljno vremena da dođemo do svakog čovjeka, prijatelja, rođaka, kuma, komšije, da popričamo sa njim i pokušamo da ga uvedemo u naše društvo ako već nije sa nama. Ako je politički sa nama, učvrstimo ga. Ako je blizu nas, pomognimo mu da napravi još taj jedan korak. Ako ne izlaze na izbore, zamolimo ga da izađe i da glasa za Evropsku Crnu Goru. Uradimo sve što je do nas, da kasnije ne bi rekli mogli smo još. Dati sve od sebe je isto što i pobijediti. A naša pobjeda, pobjeda je Crne Gore, države koja je naša, koju volimo, koja je naš dom i dom naših potomaka. Naprijed Crna Goro, naprijed Ulcinju, a vama, poštovani prijatelji, sve srećno i napredno bilo. Živjeli. Naprijed Crna Goro. Koalicija Evropska Crna Gora. Milo Đukanović.